U optužnici se navodi da su optuženi u okviru realizacije projekta prekogranične saradnje u oblasti vatrogastva između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, iskoristili svoj službeni položaj i ovlašćenja i time pribavili korist sebi i drugome, nanijeli štetu i teže povrijedili prava drugoga, svako od njih u okviru svojih ovlašćenja. Mektić je nakon ročišta rekao da je optužnica iskonstruisana. Nemojte me zamjeriti, samo u ime toga da se prekrsti u ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin. Što sam ja danas vidio ovdje u sud i od ovog tužioca, to je nevjerovatno. Ja mislim, imam unuka od 8 godina, njemu kad sam jednom rekao šta je u pitanju, on kaže, o sad mi je jasno, nema nikakvih problema. I advokat Dragana Mektića, Senka Nožica, je kazala da je riječ o montiranoj i politički motivisanoj optužnici. Svi vi znate vrlo dobro da je on veliki kritizer bio i tužilaštva i Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Kada uzmete to u obzir, vrijeme kada je optužnica podignuta, vrijeme kada je navodno krivično djelo učinjeno sa ovim prijedlogom da mu se zabrani da istupa u medijima oko ovog svog slučaja, onda se nedvojbeno izvlači jedini zaključak, a to je da je optužnica montirana. Mektić se osvrnuo i na, kako je rekao, elementarno neznanje tužioca. Ona ne zna da su budžetska sredstva samo ona sredstva koja su utvrđena zakonom o budžetu i zakonom o izvršenju budžeta koje donesi parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. I nema više budžetskih sredstava. I da bi zvala još veću glupost, da bi se raskrinkrala do kraja, kaže, to je uplaćeno na trezor. Ba kakav trezor, kako ćete uplatiti? Kako može sad neko doći uplatiti novac na trezor? Ma ne može. Pored Mektića, optužnicom su obuhvaćeni i Mektićev tadašnji šef kabineta Igor Golijanin, pomoćnik ministra u Ministarstvu bezbjednosti Samir Agić i Edin Garaplija u svojstvu odgovorne osobe i vlasnika Instituta za zaštitu od požara i eksplozija Sarajevo.